da je bio pod nekom kosinom, ali ovo su sve hvatači metkova. Ovo i ovo gore, u drugu. To li su hvatači metkova? Pa da, ne, uglavnom svaki metak se zadrži u gumu i u metalu, ali slušajmo ko neki kod šipira treba da se zadrži bočno na zidovi i gore na plafonu. I boja u munici ili će se gađava? Boja vam pištosno do 15-20 metra i vazdušna. I imate evakuacijone izlaze, to su ove prostorije ovamo i prostor za smeštaj 200 ljudi. U slučaju rata, mislim, ja se nadam da će ovo da bude samo streljana. Znači, mjesto samo za opštinu da se smesti. Ne, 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 ne,